Ćao, reci mi, da li vjeruješ u Djeda Mraza? Da. Reci mi, šta bi, odakle dolazi Djed Mraz? Iz južnih planeta. Nemoj. Šta bi volio da opce novu godinu? Volio bi da dobijem autić. Ja vjerujem u Deda Mraza i Deda Mraz dolazi iz Lapunije. Ja bi voljela da dobijem jednu Barbiku. Ti da li vjeruješ u Djeda Mraza? Ne. Ne vjeruješ u Djeda Mraza? Da. A šta bi volio da dobijem novu godinu? Pa volio bi dobiti plištisen. A reci mi zašto ne vjeruješ u Djeda Mraza? Zato što on je nije stvaran. Da li vjeruješ u Djeda Mraza? Da. Odakle dolazi Djed Mraz? Tamo gdje je snijeg. Dobro, a reci mi šta bi volio dobiti od Djeda Mraza? Volio bi dobiti Spider-Man igricu. Vjerujem. Odakle dolazi Djed Mraz? Sa Sjevernog Pula. Želio obnoviti nove patke. Odakle dolazi Djed Mraz? Iz Banja Luke. Iz Banja Luke dolazi Djed Mraz. Odlično, šta bi voljela da ti donese? Pravi mikrofon. I ti, da li vjeruješ u Djeda? Da. Rezmi, šta bi voljela da ti donese? Lutkicu.